Doktore bre. Problema. Alo. Doktore. Molim, ej, evo. Gdje ovo? Nabavio sam dvogledko, ti. Nemoj, doktore, a? Učiš plak. Učim zanat. Svaka ti čas. Znaš ko ga mi je nabavio? A? Znaš ko mi ga je kupio? Ko? Stevo je. Stevo Đubre. Ovaj, hoću reći, pacov je, hoću reći, dole je krtla, pac. Ma dobar je ovaj Stevo je. E, gledaj, evo, iskoristi ga tamo da vidimo, čekaj, javi. Pa da on meni sad 50 dolara, druž. Gledaj. Dakle vam to? Ovo je da vas bolje vidimo. A, gdje ste to nabavili? Ovo, ja sam kovač i onda ja to izrađujem. A, jel mogu ja da naručim? Ne, ne, ovo je da mi gledamo vas, vi nas nema potrebe da gledate ovako prljeve. I to. Da, da. Možete da prošnete ovako do dole, čisto da mi vidimo da li ovo radi uopšte. Prepriši samo doktore, molim te, da bi imali pun potencijal i pun kvalitet. Ako bi dama bila ljubazna, samo da prošite. Do dole i da se vrate, evo barem do onog konja. Evo, nek. Ajde, evo dama ovde. Aha, gde si vrat moj? Hoćete vi sa njom da odete? Što? Mište, ja moram tu do doktora. Ajde, doktore. Evo ga doktor ovde! Ja sam vredan sekund. Do stanice. Aha, ajde. Čekaj, sekund. Doktore. Opa, imate za mene, braću. Kakva mačka je. Doktore, zjebo ti to jebate. Idi bre tamo, viš da te traži, doktore. Idi, doktore. Idi tamo bre. Sad ti švina sve. Šta si se usro ko pičkice, idi bre. Ajde bre, bacim. Idi doktore, vidiš da te traži, čovječ. Kakav je, koji me kušac jebat. Jebat. Koji me kušac jebat, jel vidiš te vi ovo? O tome se radi, brat. Nije ni ovo za svakoga jebat. Jebi ga. E, ali ima ova dobra u šerif stanici, brate. Ja gledam ovdje iz balkona, dođi da vidiš poziciju. Ajmo.